먹어보네. 아, 깨닫으신다고. 네, 여기서. Slavi božanskom silom Tvoja, ne ostavi nas koji su Tebe nadamo. Daruj mir svetu Tvome, crkvama Tvojim sveštenicima, svemu narodu Tvome, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoje. Silazi od Tebe, Oca svetlosti, Tebi slavu, blagodarenje, poklonjenje uznosimo. Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvekove vekova. Amin. Cetinsko, sveti pravidni bogoroditelje Akima i Jane i svi sveti da nas pomile i spase kao blagi čovjekoljubi.